U prisustvu velikog broja gostiju, predstavnika privrednog, društvenog i javnog života grada, Pirotskog okruga, Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, u našem gradu je ozvaničen početak rada prve privatne predškolske ustanove. Reč je o porodičnom poslu porodice Stojičić iz Babušnice. Moram da napomenem da je predškolska ustanova My Way jedna porodična priča, jedan društveno odgovorni projekat naše porodice koji posvećujemo lokalnoj zajednici. Dosta je bilo odricanja, ulaganja, ali je ljubav prema poslu koju obavljamo doveo do toga da smo danas uredili jednu od, mogu slobodno da kažem, najmodernijih predškolskih ustanova u regionu. My Way je naziv jer je naš cilj i naša misija negde bila da svako dete pronađe svoj način i svoj put ka srećnom detinjstvu u ovoj ustanovi, da odraste na svoj način. Pirot ima dugu tradiciju organizovane brige o deci. Grad je ideju o otvaranju privatnog vrtića podržao, jer kako ističe gradonačelnik Pirota Vladan Basić, Pirot dobije dodatne kapacitete za kvalitetnu realizaciju programa predškolskog obrazovanja i vaspitanja dece. Mi želimo da sva deca u Pirotu idu u predškolsku ustanovu, u vrtić, posle toga naravno i u dobre škole i na fakultete. Zbog toga je grad Pirot odlučio da ove godine podrži iz budžeta na isti način kao što podržava decu u predškolskoj ustanovi Čikajeva Zmaj i u privatnim vrtićima. Dakle, mi ćemo subvencionisati 80% od ekonomske cene predškolske ustanovi Čikajeva Zmaj i veoma mi je drago što ćemo već sada, evo, početkom godine omogućiti, kao što sam već rekao, za više od 200 deteta boravak u vrtiću, više nego prošle godine. Državni sekretar Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Nebojša Ranđelović je u obraćanju prisutnima istakao da je potrebno podržati ovako dobre ideje, jer su glavni ciljevi predškolskog vaspitanja i obrazovanja podrška celovitom razvoju i dobrobiti deteta. Visoko obrazovanje počinje ovdje. Iako se ovaj posao dobro odradi, mi na univerzitetu imamo odličan gotov proizvod. Mi u ministarstvu programe ne delimo na javne i na privatne, nego na dobre i loše. E, ovo što se događa ovde, to je nešto dobro, što zaslužuje apsolutno svaku podršku i kamo sreće da ovo što se događa ovde imamo širom Srbije, ali na ovakav, baš dobro organizovan i kvalitetan način. Deca će u novoj predškolskoj ustanovi boraviti od 6. februara. Sa njima će raditi stručni kadar, ali i brojni saradnici. Kapacitet predškolske ustanove je 156. Mi ćemo startovati sa 100 deteta, od toga ćemo imati 6 vaspitačice i 2 medicinske sestre. Pokrivamo dve grupe jaslenog uzrasta, mlađeg vaspitnog, srednjeg i starijeg uzrasta. Godina pred polazak u školu, očekujemo decu tog uzrasta da će doći septembra, jer je zaista sad i nezgodno od februara do juna prevesti decu iz nekog objekta kako bi došli ovde kod nas. Predškolska ustanova My Way ima sve prostorne, kadrovske i programske uslove za rad, uslove za samostalnu ishranu i negu dece, preventivno zdravstvene i socijalne zaštite. Vaspitno-obrazovni rad realizovat će se po novim osnovama programa Godine uzleta.